Tuzlanski kanton na nivou Federacije Bosne i Hercegovine drugi je najznačajniji izvoznik s učešćem u izvozu od oko 23%, a na prostoru cijele Bosne i Hercegovine treća smo najznačajnija izvozna regija s izvozom od oko 15%. Tuzlanski kanton je u prvih šest mjeseci 2019. godine ostvario rast izvoza od 5%, te smo izvezli roba u vrijednosti od oko 900 miliona konvertibilnih maraka. Tuzlanski kanton je inače na nivou federacije drugi najznačajniji izvozni kanton sa učešćem u izvozu od 23%, a ukoliko posmatramo teritoriju cijele Bosne i Hercegovine, mi smo treća najznačajnija izvozna regija sa učešćem našeg izvoza od 15% u ukupnom izvozu iz Bosne i Hercegovine. U isto vrijeme smo u naš kanton uvezli roba u vrijednosti od 1 milijardu i 82 miliona konvertibilnih maraka, te imamo rast uvoza od oko 11%. Najviše smo izvozili razne industrijske proizvode kao što su pogonske mašine, namještaj, koks i ugalj. U Tuzlanski kanton najviše uvozimo repromaterijale za proizvodnju. Kada je u pitanju izvoz, tako smo i u uvozu drugi na nivou federacije u ukupnom učešću, te na nivou Bosne i Hercegovine smo treći sa učešćem našeg uvoza u ukupnom uvozu od 11%. U posmatranom periodu smo imali pokrivenost uvoza izvozom od 84%, te smo ostvarili vanjsko-trgovinski deficit od 177 miliona konvertibilnih maraka. Najviše već tradicionalno poslujemo sa zemljama Evropske unije, te su naši najznačajniji vanjsko-trgovinski partneri Njemačka, Slovenija, Italija, Hrvatska i Austrija. Područja Tuzlanskog kantona u vanjsko-trgovinskoj razmjeni prednjače općina Lukavac i gradovi Gračanica i Gradačac.